Okay. Borba junaca, bištan. Thank you.
Zato mu je manje srce. Manje mu je srce. Ja vidim naših smaraka neki zvao.
Ugasite aparate! Borba junaca, Bištran. Thank you.
ništa je radi. Budio ko zvao, sam je isključio. Aš. Najavi bijela sljedeći. Bijeli buki. Dobra junaca, vištvan, tatan. Rastavi, rastavi. Lukađija
Birzer Bešlić. Vukadžija Mirzet Bešlić, čeka se Bijeli Šabi Ibrahim Begović. Borba, odmah borba. Voca je falo da ga ne udari izme. Ništa, Vukadžija dobio. Vukadžija dobio. Mm-hmm.
Good morning.
Koga navijaš? Za crnog, jel? Ja za crnog navijaš? Hajde Lugo! Hajde Lugo! Hajde Lugo! Lugo, Asim, Bijegić. I crni od Mohameda Junuzović. Pojačaj nam kluba, alo! Lugo je fili! Jačaj je!
Može malo jedan na sam sponsora.